U Novom Sadu danas sunčano, jutarnja temperatura iznosila je 6 stepeni, najviša dnevna 24. Slab severac duva brzinom do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen 1022 milibara. Sutra u našem gradu malo i umereno oblačno vreme. Jutro će osvanuti uz temperaturu od 6 stepeni, koja će tokom dana dostići 22. podeok Celzijusove skale. Slab severozapadni vetar duvaće brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen, 1024 milibara. Nakon slabe do umerene oblačnosti prvog dana vikenda, u nedelju nas očekuje pretežno sunčano vreme. Naredna sedmica počeće uz promenljivu oblačnost, a utorak će biti osetno hladnije sa mestimičnom kišom. U sredu razvedravanje. Jutarnje temperature vazduha u ovom periodu kretaće se od 5 do 9 stepeni, a maksimalne dnevne od 16 u utorak do 24 koliko će biti izmereno u ponedeljak. Na većinu hroničnih bolesnika biometeorološke prilike mogu imati povoljan uticaj. Izvestan oprez savjetuje se srčanim bolesnicima. Problemi sa snom i glavobolja mogući su kod meteoropata.